Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Sledi pregled najvažnijih vesti dana. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković sastala se sa predsednikom Parlamentarne skupštine NATO Paolom Alijem i istakla da je Srbija opredeljena za politiku vojne neutralnosti, kao i da u tom okviru razvija saradnju sa NATO, dok je Ali podvukao da je stabilnost ovog regiona važna za stabilnost čitave Evrope, pri čemu je Srbija ključna zemlja. Gojković je, navodi se u saopštenju, razgovarala sa Alijem, koji u Srbiji boravi u okviru posete članova pododbora za tranziciju i razvoj odbora za ekonomiju i bezbednost Parlamentarne skupštine NATO, koji rade na pripremi izveštaja Ekonomska tranzicija na Zapadnom Balkanu, i ukazala da stalna delegacija Skupštine Srbije pri Parlamentarnoj skupštini NATO aktivno i redovno učestvuje u radu te skupštine. A potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović je izjavila danas da je prvi put raspisan tender za održavanje puteva po učinku, i to za prvih 3000 km puteva, kao i da će za preostalih 13000 km putne mreže tender biti objavljen do kraja godine. To je veliki pomak u poslednjih 25 godina, pošto su ranije putarske firme dobijale poslove bez javnih tendera, rekla je Mihajlović na predstavljanju projekta Reforma putnog sektora Republike Srbije. Mihajlović je rekla da je to početak reformi putnog sektora u cilju razvoja putne privrede i modernog održavanja puteva, i da je tender raspisan u maju za prvih 3000 km, a da će ponude biti dobijene do početka jula. U nastavku i lokalne teme. Nepunih mjesec dana nakon što je održana prethodna sednica na kojoj je usvojena odluka o rebalansu opštinskog budžeta za ovu godinu, odbornici su na 16. zasedanju većinom glasova usvojili odluku o završnom računu budžeta opštine Stara Pazova za 2016. godinu, koji je ostvaren u iznosu od skoro 94% od ukupno ostvarenog budžeta, što pokazuje da je u pitanju jedan od najbolje planiranih budžeta. S druge strane, odbornici iz opozicionih stranaka konstatovali su da su sredstva planirana budžetom za prošlu godinu, kako kažu, nedovoljno iskorišćena u delu koji se odnosi na zaštitu životne sredine, poljoprivrede i zdravstva, ali i novac namenjen za unapređenje bezbednosti saobraćaja. Najavljeno je i ponovno pokretanje inicijative da dve ulice u Staroj Pazovi dobiju imena po dvojici vojnika, Dušanu Ivančeviću i Zdenku Bzovskom, koji su 99. godine poginuli u bombardovanju. Usvojeno je i rešenje o prenosu prava korišćenja nepokretnosti koja je bila u nadležnosti opštine, pa će tako mesna organizacija Crvenog krsta u Novoj Pazovi koristiti prostor u bloku 8 u ovom naselju. Na svečanoj dodali diplome i posebnih nagrada od osnovne škole i nastavnika oprostila se juče još jedna generacija škole Pinki u Staroj Pazovi. Od 81 maturanta, 34 je odličnih, a čak 12 vukovaca. Za đaka generacije proglašen je Miloš Momčilović iz 8.3 odeljenja, koji je poneo i diplomu najboljeg u razredu. Od učenika 8.2 odeljenja posebno se istakao Uroš Živanović, a iz 8.1 Milica Vujadin. Pored odličnog uspeha, ova generacija će ostati upamćena kao svestrana koja je na najbolji način predstavljala školu na brojnim takmičenjima, istakla je direktorka Zorica Jovičić. Diplome sportista generacije poneli su Daniel Vukašinović i Lara Šicar. Testom iz srpskog jezika sutra počinje završni ispit za osmake, a iz ministarstva prosvete poručuju da nema mesta za zabrinutost, jer u srednjim školama ima više mesta nego što je svršenih osmaka. Ove godine štampano je 72.232 testa, a u srednjim školama ima skoro 76.000 mesta. Prema utvrđenom rasporedu, učenici će u svojim školama sutra 14. juna polagati test iz srpskog jezika, test iz matematike radit će 15. juna, a kombinovani test 16. juna. Posle dva dana, u nedelju 18. juna, izaći će preliminarni rezultati. Nakon toga mogu se prilagati žalbe, a konačni rezultati bit će objavljeni 23. juna, posle čega se predaje lista želja. Raspored učenika po školama izaći će 3. jula. Upis učenika u srednje škole obavit će se 4. i 5. jula, a drugi upisni krug za kandidate koji nisu upisani u prvom počinje 7. jula, kada se predaje lista želja. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, a krajem dana u večernjim satima uz lokalni razvoj oblačnosti moguće je ređe pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura do 27 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno i svako dobro.